ohridski prolog Svetog vladike Nikolaja. Položenje rize Presvete Bogorodice u crkvu Vlahernsku u Carigradu. Za vreme cara Lava Velikog, od 458. do 471. carice Verine i patrijarha Genadija putovahu po svetoj zemlji dva plemića Carigradska, Galvije i Kandid, radi poklonjenja tamošnjim svetinjama. U Nazaretu odsednu u kući neke device jevrejske koje držaše u tajnoj odeji rizu Presvete Bogorodice. Mnogi bolesnici i nevoljnici dobijahu isceljenje od svojih muka molitvom i dodirom te rize. Galvije i Kadid uzmu tu svetinju i prenesu u Carigrad i objave to caru i patrijarhu. To izazove veliku radost u carskom gradu. Riza bude svečano preneta i položena u crkvu Vlaherne. Ova crkva sazidana je od cara Markijana i Pulherije na obali jednog zaliva zvanog Vlahernski po imenu nekoga skitskog vojvode Vlaherna koji je tu bio ubijen. I za spomen položenja rize Presvete Bogorodice u crkvu Vlahernsku ustanovljen je ovaj praznik. Sveti Juvenalije, patrijarh Jerusalimski, savremenik velikih svetila crkve pravoslavne, Jevtimija, Teodosija, Gerasima, Simeona, Stolpnika i drugih. Učestvovao je na dva vaseljenska sabora, na trećem u Efesu i na četvrtom u Halkidonu i sa velikom silom i revnošću borio se protiv bogohulnih heresi, i to u Efesu protiv Nestorija, koji je Bogorodicu nazivao Hristorodicom, i u Halkidonu protiv Evtihija i Dioskora, koji su učili da je u Hristu bila samo jedna priroda, naime božanska, bez čovečanske. Posle pobede pravoslavlja na oba ova sabora, Juvenalije se vrati na svoj presto u Jerusalim. No ako jeresi behu osuđene, jeretici ne behu istrebljeni. Spletkom i nasiljem nekoga Teodosija, prijatelja Dioskorova, Juvenalije bio oteran s prestola i Teodosije samočino uzdiže sebe na njegovo mesto. Ovoga Teodosija jeretika pomagaše u prvo vreme i Evdokija carica, udova cara Teodosija mlađeg, koja se beše nastanila u Jerusalimu. Kolebljiva i brzopleta Evdokija najzad ode svetom Simeonu Stolpniku da ga pita gde je istina. Svetitelj Boži izobliči sva jeretička učenja i uputi caricu da se drži pravoslavnog učenja kako je na saborima utvrđeno. Carica ga posluša, pokaja se i sama se ozlobi protiv lažnog patrijarha Teodosija. Tada vladahu Markijan i Pulherija u Carigradu. I dođe od cara pismo vojvodi Atanasiju da protera Teodosija i Juvenalija ponovo povrati na presto, što vojvoda brzo učini. Upravljaše Juvenalije crkvom Jerusalimskom kao njen jerarh 38 godina i u dubokoj starosti prestavi se Gospodu 458. godine da primi od njega nagradu za premnoge muke i nevolje što pretrpe za istinu. U vreme svetog Juvenalija utvrđeno je praznovanje Božića 7. januara. Sveti Favije, mitropolit Moskovski, poreklom Grk, upravljao mudro ruskom crkvom 20 godina. Upokojio se 1430. godine. Na nedelju dana pred smrt javio mu se angel Božiji i objavio mu tačno vreme odlaska iz ovog sveta. Prečistoj devi mi se klanjamo i milost Božiju kroz nju iskamo. U slavi večnoj ona se blista i za nas moli Gospoda Hrista. Molitve njene pune su sile, molitve majke sinu su mile. Ona sve voli što sin njen stvori, molitvom za sve ko sveća gori i svuda stigne da molbe čuje,
svuda da blaži gde tuga truje. Ime je njeno slast bolesnima, ime je njeno bič demonima. Krst i Marija gde se prizovu, tu hrabrost daju i snagu novu. Prečistoj devi mi se klanjamo i milost Božiju kroz nju iskamo. Svaka sprava kojom se ljudi hvalisaju kao pronalaskom svoga razuma, u stvari je objavljena promislom Božijim. I svaka pronađena sprava ima dva svoja naznačenja, jedno fizičko, a drugo duhovno. I časovnik je jedna prekrasna sprava, ali on nije pronađen da nam samo pokazuje vreme dana i noći, nego i da nas opominje na smrt. To je njegovo duhovno naznačenje. Kad male skazaljke optrče sekunde i minute, tada velika skazaljka dostiže naredni čas i časovnik otkucava. Tako će i časovnik života našeg da otkuca kada se izbroje dani i meseci i godine života našeg. Zato sveti Tihon Zadonski savetuje svakog hrišćanina da razmišlja. Prvo, kako vreme našeg života neprestano odlazi. Drugo, kako je nemoguće povratiti prošlo vreme. Treće, kako prošlo i buduće vreme nije u našoj vlasti, nego samo ono koje sad preživljujemo. Četvrto, kako je kraj našeg života nepoznat. Peto, kako moramo biti gotovi za smrt svaki dan i svaki čas i svaki minut. Šesto, kako zbog toga moramo biti u neprestanom pokajanju. I sedmo, kako moramo svakoga časa biti onako pokajani i duhom raspoloženi kako želimo biti na samrtnom času. Da sozercavam kupinu goreću na Horivu. Druga knjiga Mojsijeva, treća glava, i to kako kupina goraše sva u plamenu, ali ne sagorevaše. Kako i prečista deva noseći u sebi Bogo čoveka Gospoda, nošaše oganj božanski, no ne sagori od njega, kako i moju grešnu dušu oganj božanski blagodati podmlađuje, isceljuje i osvetljuje. Beseda o kušanju vere naše. Da se kušanje vaše vere mnogo vrednije od zlata propadljivog koje se kuša ognjem, nađe na hvalu i čast i slavu, kad se pokaže Isus Hristos. Druga poslanica svetog apostola Petra, prva glava, sedmi stih. Vera se naša, braćo, kuša češće nego što se trska vetrovima ljulja. I kušanja su kao vetrovi, slabu će veru iščupati, jaku još više ojačati. I još su kušanja kao oganj u kome slama izgori, a zlato se očisti. Naša se vera kuša ljudskim umovanjima i verovatnoćama. To su vrlo jaki i ljuti vetrovi. No mi im možemo odoleti ako se budemo držali reči Božje i ako nasuprot onim umovanjima budemo isticali nauku vere Hristove. Još se vera naša kuša strahom i stidom, strahom od ljudi koji gone veru i stidom od ljudi koji okolo preziru veru. I ovo su jaki vetrovi kojima moramo odoleti ako želimo živi ostati. Kako ćemo odoleti? Strahom od Boga, koji treba da je navek veći u duši našoj od straha od ljudi. I stidom od apostola i svetitelja i mučenika, koji se ne postideše svoje vere pred carevima i knezovima i mudracima ovoga sveta. I još se vera naša kuša stradanjem i bedom. To je oganj u kome naša vera ili ima da sagori kao slama ili da se prekali kao žeženo zlato. Ovome kušanju odolećemo ako se budemo sećali Hrista raspetog na krstu za nas i tolikih hiljada stradalnika za veru koji strpljenjem sve pobediše
i izađoše iz ognja kao zlato, što se kroz vekove sija među angelima i među ljudima. I još se naša vera kuša smrću, smrću naših srodnika i prijatelja i smrću ljudskom uopšte. To je oganj ljuti u kome je mnogi sagoreo svoju veru. Je li smrt kraj svega? Nije. Veruj, ona je početak svega. Početak novog, pravog života. Veruj u vaskrsenje Hristovo i veruj u zagrobni život i veruj u opšte vaskrsenje i strašni sud. O Gospode blagi, utvrdi veru u nama i pomiluj nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.